Članovi gradskog veća dali su saglasnost na predloženi rebalans budžeta. Budžet grada uvećan je za 2,9 milijarde dinara i 50% u odnosu na inicijalni za ovu godinu. Očigledno da smo mi u projekciju budžeta za 2022. godinu ušli malo nedovoljno optimistički, da tako kažem, tamo negde decembra 2021. ali smo i tad obezbedili dovoljno sredstava za nesmetano funkcionisanje svih budžetskih korisnika. I ja mogu da izrazim zadovoljstvo što je pre svega rebalans uslovljen time što se realizuje dobro i bolje od našeg plana prihod od poreza na zarade. Dakle, 183 miliona dinara će do kraja godine biti veći prihod od poreza na zarade nego što smo mi planirali. Drugi razlog jeste povećanje nekih drugih prihoda. Prihodi su povećani i kroz uplate i donacije po osnovu odobrenih projekata, dodaje Vasić. Ističe da su ovom preraspodelom sredstava ispunjeni zahtevi mnogih budžetskih korisnika, a da su čak sagledani i zahtevi škole i vrtića za 2023. godinu. Ima najviše novca za saobraćajnu infrastrukturu. Odvojili smo dosta novca za isplatu radova na bazenu, također želeći da što je moguće više novca kad je već posao urađen uplatimo ove godine. Za socijalu uvrstili smo 9 miliona dinara za smanjenje energetske krize koje očekuje verovatno ove zime socijalno najugroženija lica, pa ćemo videti kako ćemo taj novac raspodeliti. Izdvojili smo novac za sportske klubove i za medije, za energetsku efikasnost. Iz budžeta grada određena sredstva biće usmerena u humanitarne svrhe. Veće je dalo saglasnost na upućenu inicijativu da se određena suma uplati za lečenje Mihajla Stamenkova, dečaka obolelog od Dišenove mišićne distrofije, kome je za kupovinu leka potrebno 400.000 evra. Za ove namene predviđa se 3,2 miliona dinara u budžetu, a planirano je i 300.000 dinara za dalje lečenje Nevene Živić-Minčić. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija traženo je odobrenje za korekciju cena usluga od 7% za ovu godinu, što bi predstavljalo povećanje od 5 dinara po kubnom metru vode, dok se planira i povećanje od još 8% u narednoj godini. Povećanje cene komunalnih usluga od 6,3% traži i javno preduzeće Komunalac. Pratimo neki tempo porasta osnovnih životnih troškova, a pribojavamo se da to ne utiče mnogo na porast životnih troškova naših građana, ali moramo stalno pomalo da povećavamo te cene da bi komunalne usluge bile adekvatne, kvalitetne i da bi imali sredstva za investicije. Ako zaostanu cene komunalnih usluga, onda ih u jednom trenutku neće ni biti. A bolje je da budu po toj ceni dostupne svim građanima, a da budu kvalitetne i da imamo novac za investicije. Članovi veća dali su saglasnosti na kadrovski plan gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Dato je odobrenje i za program i plan energetske efikasnosti grada, koji je urađen u skladu sa Zakonom o energetici.